I dok su se ovi događaji odvijali sjeverno od Srebrenice, BRS je i dalje vojno usredsređena na enklavu Žepa. VRS je započela rasprave o uklanjanju stanovništva Žepe prije nego što je vojska stigla u enklavu. Održane su tri runde pregovora. U svakom kritičnom trenutku korištena je vojna sila kao sredstvo kojim je VRS prisilio stanovništvo bosanskih muslimana u Žepi na ustupke. Kako su se napadi nastavljali, bili su sve intenzivniji. Nadalje, počele su da kruže vijesti o sudbini bosanskih muslimana iz Srebrenice, što je uvećalo paniku stanovništva, a preko zvučnika je emitovana poruka da nema nade za stanovništvo bosanskih muslimana, jer je to područje bilo pod kontrolom Mladića. Na kraju, suočeno s ovim nemogućim uslovima, stanovništvo nije imalo izbora već da napusti enklavu. Kako je jedan svjedok opisao, izbor je bio da se, citiram, napusti Žepa pod vrlo okrutnim i ponižavajućim okolnostima ili da se ostane i onda ili bude ubijen ili izložen patnjama, kraj citata. Većina premještanja civila odigrala se 26. jula, a do sljedećeg dana, 27. jula, oko 4 do 5.000 žena, djece, starijih i ranjenih bosanskih muslimana prebačeni su autobusima iz Žepe. Do 31. jula, kada se činilo da su obustavljeni pregovori o njihovoj sudbini, vojno sposobni muškarci, bosanski muslimani iz Žepe, civili i vojnici, pobjegli su u raznim pravcima, uključujući i preko rijeke Drine u Srbiju. Ti muškarci su se također suočili s istom situacijom kao i civili i nisu imali izbora, već da pobjegnu iz enklave. Premda je potpisan, pod navodnicima, sporazum, takozvani sporazum, da bi se održao privid legitimnosti premještanju stanovništva bosanskih muslimana iz Žepe, pretresno vijeće je zaključilo da je izvršeno prisilno premještanje stanovništva, uključujući, prema odluci većine, uz izdvojeno mišljenje sudije Kvona i vojno sposobne muškarce koji su pobjegli u Srbiju. To the legal findings. The trial chamber will now summarize its key Prevodioci na engleskom kanalu, sada dobijam prevod na srpsko-hrvatski. Molim vas da prestanete sa tim, to će mi biti od velike pomoći. Sudsko veće će sada ukratko iznati svoje ključne pravne zaključke. Pretresno vijeće je zaključilo da je postojao udruženi zločinački poduhvat ubijanja i udruženi zločinački poduhvat prisilnog premještanja stanovništva u kojima je učestvovalo više učesnika. Pretresno vijeće je zaključilo da su u toku udruženog zločinačkog poduhvata ubijanja vršena oportunistička ubistva i većinski je zaključilo, uz izdvojeno mišljenje sudije Kvona, da su takva ubistva vršena i u toku udruženog zločinačkog poduhvata premještanja. Vijeće je dalje zaključilo da su neki učesnici udruženog zločinačkog poduhvata ubijanja imali nameru da počine genocid, te da je prema tome genocid počinjen. Također je zaključilo da su učesnici oba udružena zločinačka poduhvata imali potrebnu specijalnu nameru za zločin progona. Također je utvrđeno izvan svake sumnje da je na djelu bio masovni i sistematski napad na civilno stanovništvo. Taj napad započeo je izdavanjem direktive 7 i obuhvatao je različite komponente, uključujući i gušenje enklava ograničavanjem snabdevanja humanitarnom pomoći, postepenim slabljenjem i onesposobljavanjem UNPROFOR-a i planskim vojnim napadima na enklave, a kulminirao je uklanjanjem hiljada ljudi iz Srebrenice i Žepe. Prema tome, primjenjujući pravna obilježja
krivičnih dijela navedenih u optužnici na činjenice za koje utvrdilo da su dokazane, pretresno vijeće je zaključilo da su pripadnici snaga bosanskih Srba na različitim lokalitetima koji su navedeni u optužnici počinili sljedeće zločine: genocid, udruživanje radi vršenja genocida, istrebljenje kao zločin protiv čovječnosti, ubistvo kao zločin protiv čovječnosti i kršenje zakona i običaja ratovanja, ubistvo, surovo i nečovječno postupanje, terorizanje civilnog stanovništva i prisilno premještanje kao dijela progona, što predstavlja zločin protiv čovječnosti i, na kraju, prisilno premještanje kao nečovječni postupak, što predstavlja zločin protiv čovječnosti. Pretresno vijeće je zaključilo da obilježja krivičnog dijela deportacije nisu dokazane. Sada ću preći na individualnu krivičnu odgovornost svakog od optuženih. Počet ću od Vujadina Popovića. Vujadin Popović je 1995. godine bio načelnik za bezbednost Drinskog korpusa i imao je čin potpukovnika. Dana 12. jula Popović je u razgovoru sa Momirom Nikolićem u oči trećeg sastanka u hotelu Fontana predvideo planska razdvajanja, premještanje i ubijanje u enklavi. Rekao je Momiru Nikoliću da, citiram, sve balije treba pobiti, kraj citata, i tražio od njega da mu pomogne u toj operaciji. Popović je bio u Potočarima 12. jula zajedno sa snagama bosanskih Srba i znao je, sudsko veće je zaključilo, da se među hiljadama bosanskih muslimana koji su okupili u Potočarima toga dana nalazio veliki broj muškaraca. Pretresno vijeće je zaključilo da je Popović znao za operaciju zarobljavanja muškaraca duž puta za Konjević polje 13. jula. Te večeri Popović je nazvao telefonom Dragu Nikolića da bi ga obavijestio da će veliki broj zarobljenika biti odveden iz Bratunca za Zvornik kako bi bili pobijeni. On je od Drage Nikolića tražio da mu pomogne u toj operaciji. Dana 14. jula Beara, Popović i Nikolić sastali su se u kasarni Standard, gdje je bilo sedište zvoničke brigade u Karakaju, kako bi organizovali i koordinirali operaciju ubijanja. Nakon tog sastanka, Popović je preduzeo prve korake potrebne za realizaciju ovog plana, kada je ispratio kolonu autobusa kojom su zarobljeni bosanski muslimani prebačeni iz Bratunca u školu u Grbavcima u Orahovcu. Pretresno vijeće je zaključilo da je kasnije toga dana Popović bio na Poljani u Orahovcu gdje je izvršeno pogubljenje. Dana 15. jula Popović se nalazi u školi u Ročeviću gdje je organizovao ljudstvo i opremu za čuvanje zarobljenika u školi kao i za pogubljenja do koga ih je došlo kasnije istoga dana u jednoj šljunčari u blizini Kozluka. Istog tog dana Popović je naložio dežurnom zvorničke brigade da ne zapisuje nikakve informacije o zarobljenim bosanskim muslimanima, niti da o njima govori preko radio uređaja. Sljedećeg dana, to jest 16. jula, Popović je bio prisutan na još jednom mjestu gdje su zarobljenici držani prije pogubljenja. Govorim o školi u Kuli u Pilici. Toga dana Popović je od zvorničke brigade zatražio isporuku goriva za pogubljenje i pokopavanje zarobljenika u Pilici. Dražen Erdemović je nekoliko puta video jednog potpukovnika u Pilici na dan 16. jula, kao i na stratištu u vojnoj ekonomiji Branjevo. Ovaj potpukovnik, pod navodnicama, je organizovao ljudstvo koje je trebalo da učestvuje u pogubljenjima. Iz razloga navedenih u presudi, pretresno vijeće se uvjerilo da je ovaj takozvani potpukovnik bio Popović. Iste večeri, Popović je zatražio da se prenese poruka
citat, generalu, kraj citata, da je on, citat, obavio posao, kraj citata. Idućeg dana, 17. jula, Popović je ponovo rekao nepoznatom sagovorniku, kome se obraćao sa šefe, da je, citiram, urađeno sve za peticu, kraj citata. Iz razloga navedenih u presudi, pretresno vijeće se uvjerilo da je u oba ta razgovora Popović aludirao na operaciju ubijanja. Kasnije, tokom mjeseca jula 1995. godine, desetorica ranjenih bosanskih muslimana držani su u zatočeništvu u štabu Zvorničke brigade. Negdje poslije 23. jula ti muškarci predati su na čuvanje Popoviću. Iz razloga navedenih u presudi, pretresno vijeće se uvjerilo da je Popović ubio ili pomogao da se ubiju ta desetorica ranjenih bosanskih muslimana. Pretresno vijeće se uvjerilo van svake sumnje da se tih dana Popović u punoj mjeri angažovao na organizovanju operacije ubijanja koja je izvođena na području Zvornika. Iz razloga navedenih u presudi, pretresno vijeće je zaključilo da je Popović bio učesnik udruženog zločinačkog poduhvata u cilju ubijanja muškaraca bosanskih muslimana Srebrenice, te da je učestvovao u tom udruženom zločinačkom poduhvatu s namjerom progona. Pretresno vijeće je zaključilo da Popović nije bio učesnik udruženog zločinačkog poduhvata prisilnog uklanjanja bosanskog muslimanskog civilnog stanovništva iz ovih enklava. Popović nije bio drugorazredni učesnik u udruženom zločinačkom poduhvatu ubijanja. On je znao za taj plan od njegovog nastanka i bio je upoznat sa njegovom razredom. Od razgovora u Bratuncu prije početka operacije,